12. Spriječiti milijonsku štetu. Dan online 17. januara 2017. godine. Centar za razvoj nevladinih organizacija traži od Ministarstva financija da prilikom najavljene izrade zakona o igrama na sreću omogući učešće njihovog predstavnika u radnoj grupi. Oni navode da resorno ministarstvo na to obavezuje uredba o načinu i postupku ostvarivanja saradnje organa državne uprave i nevladinih organizacija. Procedura podrazumijeva javni poziv i propisane kriterijume koji obezbjeđuju kvalitet i legitimitet predstavnika, navodi se u saopštenju Centra za razvoj nevladinih organizacija. Taj zakon ima izuzetnu važnost za rad i razvoj NVO sektora jer stvara osnove za finansiranje njihovih projekata i programa. I u prethodnim godinama je interesovanje nevladinog sektora za ovaj propis bilo izuzetno, o čemu svjedoče brojne inicijative koje su upućivane u pravcu regulisanja ove oblasti, navodi se u saopštenju. Oni navode da je zbog kontinuiranog kršenja zakona o igrama na sreću u dijelu koji se odnosi na dodjelu sredstava za projekte nevladinih organizacija, u tu svrhu u prethodnih nekoliko godina dodijeljeno oko 8 miliona eura manje nego što je to bilo predviđeno zakonom. Već nekoliko godina svjedoci smo prikrivenih aktivnosti ministarstva na tom polju jer informaciju o izmjenama zakona ili donošenju novog nije bilo moguće dobiti bez obzira na veliki trud i interesovanje nevladinog sektora. To sve daje osnov za sumnjom da se taj propis ili ne želi ni u kom trenutku učiniti dostupnim javnosti ili da potpuno drugi interesi van državnih u suštini donose odluke u tom segmentu, piše u saopštenju.